Završene su i pripreme za obilježavanje manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2012. Program će trajati dva dana, 12. i 13. jula, a na Velikom polju na IGMANu očekuje se više od 10.000 posjetilaca. Odbrana IGMANa u ljeto 1993. godine bila je od ključnog značaja za uspješan otpor agresiji. U borbama za IGMAN učestvovale su jedinice iz skoro svih korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Manifestacija počinje polaganjem cvijeća na šehidskom mezarju Kovači, a potom na spomeniku ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva. Još jedan put poziv svim građanima kantona Sarajevo da se na ovu manifestaciju, tradicionalnu manifestaciju i sve ovo što ona u sklopu programske aktivnosti predstavlja ova dva dana, odazovu u što većem broju. Centralna manifestacija bit će održana na Velikom polju 13. jula u 16 sati.